Druga poslanica Korinćanima, 8. glava. O skupljanju priloga. Obznanjujemo vam, braćo, blagodat Božiju, koja je dana makedonskim crkvama, da je u mnogim kušanju nebolje njihova radost bila obilna i da je njihovo puko siromaštvo pokazalo obilje u bogatstvu njihove prostodušnosti. Svedočim da su oni prema svojoj mogućnosti i preko mogućnosti dobrovoljno davali i nas mnogo molili da im učinimo tu milost i da mogu učestvovati u službi svetima. I davali su ne samo kao što smo se nadali, nego su sami sebe dali prvo Gospodu, pa onda nama, po Božjoj volji, tako da smo zamolili Tita da i dovrši među njima ovo delo ljubavi, kao što je pre počeo. Nego kao što obilujete u svemu, u veri, u reči, u znanju, u svakom staranju, u svojoj ljubavi prema nama, pokažite svoje obilje i u ovom delu ljubavi. Ne govorim ovo kao zapovest, nego brižljivošću drugih proveravam istinitost vaše ljubavi. Jer vi znate blagodat Gospoda našega Isusa Hrista, da je On, budući bogat, postao siromašan vas radi, da se vi obogatite njegovim siromaštvom. A u ovoj stvari kazujemo samo svoje mišljenje, jer to koristi vama, koji ste počeli ne samo delom, nego prethodno svojom voljom još od prošle godine. A sad dovršite i to delo, da kao što ste bili spremni u htenju, tako da budete spremni i u svršavanju od onoga što imate. Jer ako je dobra volja tu, ona je dobrodošla po onome što ima, a ne po onome što nema. Ali ne želim da olakšanje drugima donese nevolju vama, nego na osnovu jednakosti u sadašnje vreme neka vam suvišak pokrije njihovu oskudicu, da i njihov suvišak jednom pokrije vašu oskudicu, da bude jednakost, kao što je napisano. Ko je mnogo nakupio, nije imao suviše, a ko je malo nakupio, nije osetio manjak. A hvala Bogu, koji je istu brižljivost za vas dao u Titovo srce. On je prihvatio našu molbu, no, budući vrlo revnostan, otišao je dragovoljno k vama. A s njim posla smo i brata, čija se hvala u propovedanju evanđelja čuje po svim crkvama. I ne samo to, nego su ga crkve odredile za našeg saputnika u ovom delu ljubavi, kome služimo na slavu samoga Gospoda i da pokažemo svoju spremnost. Time želimo da izbegnemo da nam se ne prebaci za ovaj obilni dar koji donosimo. Jer mi se brinemo za ono što je dobro ne samo pred Gospodom, nego i pred ljudima. A s njima posla smo i svoga brata, čiju smo brižljivost više puta u mnogim stvarima iskušali, a koji je sada još brižljiviji u svom velikom pouzdanju u vas. Što se tiče Tita, on je moj drug i saradnik za vas, a što se tiče naše braće, oni su crkveni poslanici Hristova slava. Pokažite im, dakle, pred crkvama dokaz svoje ljubavi i naše hvale za vas.